62 km od Novog Sada u jugozapadnom delu Bačke, na levoj obali najveće evropske reke Dunava, nalazi se opština Bač. Danas Bač predstavlja političko, kulturno i administrativno sedište istoimene opštine koja se prostire na površini od 367 kvadratnih kilometara. Pored grada, opštinu Bač čini još pet naselja: Bačko Novo Selo, Plavna, Vajska, Bođani i Selenča, čiji najveći potencijal predstavljaju prirodni resursi. Postojanje grada Bača datira iz doba neolita, što pokazuju brojne iskopine. U Budimpešti se čuva mač iz tog perioda koji je nađen u okolini današnjeg Bača, a iskopine iz rimskog perioda pokazuju da je tu nekada bila veća naseobina koja je stradala usled nasrtaja varvara. Bač, drevni grad na danas isušenoj reci Mostongi, dao je ime celoj regiji Bačka. Prvi tragovi u pisanim izvorima o Baču i okolini potiču iz perioda Justinijana, kada ga gospodar Carigrada i car Istočnog Rimskog carstva pominje u svom pismu 535. godine, a prvi siguran pisani pomen Bača potiče iz 1094. godine, kada je prilikom osnivanja Zagrebačke biskupije zapisan i bački nadbiskup Fabijan. Srednjevekovno utvrđenje u Baču poznato je kao jedna od najvećih tvrđava svog vremena u Panoniji. Podignuta je uz istoimeno naselje sa njegove zapadne strane na manjem ostrvu nastalom od reke Mostonge. Tvrđava u Baču pripada takozvanim vodenim gradovima, jer je sa svih strana bila opkoljena rekom na koju se dolazilo pomoću pokretnih mostova. Tvrđava je tada imala petougaonu osnovu na čijim se uglovima nalaze isturene kule, dok je u unutrašnjosti najviša centralna kula služila kao deo odbrambenog sistema tvrđave, ali i kao smatračnica. Danas kao najstarija srednjovekovna tvrđava u Vojvodini, tvrđava Bač je nesumnjivo najznačajnija spona sadašnjosti i prošlosti ovog istorijski veoma značajnog grada na teritoriji Vojvodine, a možda i šire. Neupadljivo, ona živi sa stanovništvom Bača, prekrivena slojevima zaborava, taloženog tokom vekova, u vihoru svakodnevnog života prošlih i sadašnjih generacija. Prvobitno, kao utvrđenje, a nešto kasnije i kao manastir Templara u Baču, Franjevački samostan tek u prvoj polovini 12. veka prima svoj i danas delimično sačuvan izgled. Ukidanjem kaluđerskog reda Templara, manastir prelazi u ruke Franjevaca 1301. godine, a temelje ovom samostanu postavili su pripadnici viteško-monaškog reda Templara još 1169. godine. Samostan je izgrađen u kasno-romantičkom i rano-gotičkom stilu. U svojim osvajačkim pohodima Turci su ga delimično porušili i pretvorili u džamiju. Tada je Bač bio sedište Bačke nahije, koje je uključivalo oko 70 sela. U samostanu se čuva italo-kritska ikona slikara Dime, rađena 1687. godine, u kome se nalazi jedna od najstarijih biblioteka u zemlji, čije knjige datiraju iz 15. veka. U 17. veku pri samostanu su bile ustanovljene studije na kojima su se izučavala dela Aristotela i Platona. Za vreme krstaških ratova u okviru današnjeg Franjevačkog samostana bila je ustanovljena bolnica za koju se pretpostavlja da je izgrađena među prvima u ovom delu Evrope. U ratovima koji su se vodili do kraja 17. veka, bačkim prostorima samostan je u više navrata rušen i paljen, doziđivan i obnavljan, pa otuda i arhitektonsko šarenilo samostanskih zgrada. U 14. veku su zabeleženi sve češće upadi Turaka, čiji prodor nije zaustavljen, tako da je Bač početkom 15. veka nakon Mohačke bitke i pada Beograda bio osvojen. Posle osvajanja, Turci su opustošili Bač i ovaj grad u Bačkoj postaje kadiluk Segedinskog sandžaka i sedište Bačke nahije koja je brojala 70 sela, a o čemu svedoče i ostaci turskog kupatila Hamama iz 1529. godine. Tursko kupatilo u Baču je jedno od najočuvanijih spomenika istočnjačke kulture na ovim prostorima, o čemu svedoči još uvek vidljivi ostaci keramičkih cevi za dovod tople i hladne vode.
U centru Bača, u kući porodice Gebauer, tokom 19. veka, otvorena je i prva apoteka u Vojvodini, od koje je danas kompletno očuvan ulaz sa izlogom i stepeništem. Jedan od najlepših sakralnih građevina je manastir Bođani. Po sačuvanim starim zapisima, Bođana je sazidao izvesni trgovac Bogdan, koji je izlečio oči na obližnjem izvoru, pa je iz zahvalnosti sagradio pravoslavnu bogomolju na mestu isceljenja 1478. godine. Tako da se pretpostavlja da je naziv manastira, kao i samog mesta, izveden iz Titorovog imena. Manastir su kasnije razorili Turci, ali su ga Kaluđeri ponovo sagradili da bi bio do temelja spaljen u doba Rakocijeve bune. Sadašnju crkvu je negde u 17. veku podigao bogati Mihajlo Temišvarlije iz Segedina, kao četvrto crkveno zdanje na istom mestu. Veliki konak i crkva u Bođanima sagrađeni su u baroknom stilu. Živopis je slikao poznati zoograf tog doba Kristofor Žefarović. U konaku je i bogat stručno uređen muzej sa mnogim starinskim gravirima, uljima, slikama, crkvenim posudama, štamparskom presom i sličnim stvarima. U manastiru se čuvaju i brojni predmeti doneti iz manastira Manasije. Manastir je od izgradnje u 15. veku pa sve do 1991. godine bio muški manastir. Od 1991. preuzimaju ga monakinje. Danas je manastir ponovo muški, a u njemu borave monasi iz manastira Kobil. Manastir Bođani i manastir Kobil su jedina dva pravoslavna manastira na prostoru Bačke. Osnovna snaga postojanja grada i opštine Bač crpi se iz dubokih korena istorije, kada je ovaj prostor bio sedište kulturnih zbivanja današnje Bačke. Kroz svoju istoriju, opština Bač je oduvek bila vezana za Dunav. U dužini od 43 km svojim tokom on prolazi kroz njenu teritoriju. Lepi plavi Dunav je vekovima gradio i menjao njen reljef, koga karakterišu bogatstvo biljnog i životinskog sveta. Putovanje i plovidbe Dunavom oduvek su privlačili ljudi. Na takvim plovidbama i putovanjima mnogi putnici vrlo rado su zastajali iz obale reka kako bi pronašli mesto i kutak za predah, a jedno od takvih mesta su i čardi. Većina čardi na Dunavu nastale su sa razvojem plovnog puta ka Pešti i Beču u toku 18. i 19. veka, a neke od njih izgrađene su i u opštini Bač. Na tim mestima nastale su i mnoge pesme, koje se i danas pevaju, u kojima se na najlepši način opisuje ljubav prema voljenoj reci. Danas čarde na Dunavu još uvek čuvaju uspomene na ta vremena i na najbolji način nastavljaju tradiciju u pripremanju ukusnih jela, a iznad svega specijaliteta od ribe, po čemu je ovo podneblje prepoznatljivo u svetu kulinarstva. Zaljubljenici u prirodu i ljubitelji Dunava imaju mnogo razloga da posete opštinu Bač, jer im se pružaju izuzetne mogućnosti za ribolov i ribarenje, kako na reci, tako i na mnogobrojnim meandrima i rukavcima. Reke su oduvek spajale ljude i različite kulture, a jedan od fenomena u spajanju različitosti je međunarodna regata Tit, kao najveća i najduža regata na svetu. Većina učesnika ove regate, koji svake godine za 60 dana na svom 2080 km dugom putu od nemačkog grada Ingolštata do bugarskog grada Silistre, prolaze i kroz našu zemlju. Na ovakvim putovanjima često se rađaju nova prijateljstva, dok se reka Dunav u tim toplim letnjim danima nesebično nudi kao inspiracija po kojoj plove brojne, lađe, ali i veliki brodovi. Smešteno pokraj leve obale reke, Bačko Novo Selo je poznato kao obavezno stajalište međunarodne Dunavske veslačke regate, koja svakog jula na svom putu zastaje baš ovdje. Zalaskom sunca započinje kraj još jednog dana, a u predvečernjoj svetlosti polako počinju igre senki koje na putu do obećenog odredišta stvaraju idilične prizore pitomog podunavskog podneblja. Dalekim pogledom na široku panonsku niziju, u zanosu nakon dugih večernjih šetnji po bačkim prostranstvima, mnogi stanovnici ovih krajeva odlaze na počinak kako bi sanjali snove o nekim novim i lepšim zorama.
osvit je novog jutra koje opet poziva na nove plovidbe i putovanje. Okružene lepotom bujne vegetacije, a obasjene suncem u letnim danima, obale mreže kanala često predstavljaju veoma zanimljive destinacije kraj kojih pristaju i mnoge lepe lađe. Nekada Panonsko more, današnja Vojvodina u kojoj je i opština Bač, svrstava se u jedno od najbogatijih područja u Srbiji po vodenim površinama i tokovima. Razvoj seoskog turizma predstavlja značajan privredni potencijal kako Vojvodine, tako i same opštine Bač. Zahvaljujući mnogim ispričanim pričama i opevanim pesmama, kako nekada davno, tako i danas, kao i većina vojvođanskih salaša, tako i salaši u opštini Bač još uvek čuvaju izvornu lepotu života na ovom podneblju. Kao nekada biseri bivšeg Panonskog mora, tako i salaši po obroncima Podunavlja, okruženi klasima žitnih polja i predivnih šumskih prostranstava, još uvek blistaju sjajem, mnogim gostima pružaju tipičnu bačku dobrodošlicu. Opština Bač je mala opština, ali ima odličnu polaznu osnovu za veće uključivanje u turističku privredu i u sveukupne procese transformacije i intenzivnijeg razvoja turizma kao sastavnog dela privrednog razvoja. Dunav je važan hidrografski element za razvoj ekološkog, nautičkog i lovnog turizma. Prvi korak u spajanju sa drugim tržištima i narodima učinjen je uspostavljanjem trajekta između Plavne i Vukovara. Malogranični prelaz je samo početak saobraćaja preko Dunava, koji je bio i ostao najveća razvojna šansa ove opštine. Jezero Provala nalazi se 13 km udaljeno od Bača, odnosno kilometar od Bajske. Samo jezero nastalo je kao posljedica velike poplove Dunava 1926. godine. Tada su se pojavile i četiri izvora koje neprestano kao prirodni fenomen bistrom vodom napajaju jezero, čija dubina se kreće od 5 do 19 metara na ukupnoj površini od 4 hektara. Jezero Provala posjeduje kvalitetnu i uređenu peščanu obalu, tako da je pretvoreno u najveće i najomiljenije kupalište na teritoriji opštine Bač. Na samoj obali jezera izgrađen je i motel, a kao ugostiteljski ovaj objekat posjeduje i smeštene kapacitete. Ribnjak Mostongar je veštačko jezero koje je dugačko 3 km, široko 2,5 i koje je veštačkim nasipima izdeljeno na 5 manjih jezera. Bogatstvo prirodnih specifičnosti ovog prostora osnovni su preduslov za razvoj ribolovnog turizma. Sportsko-rekreativni ribolov se obavlja na Dunavu, kanalima, većem broju bara, naročito u okolini Bačkog Novog Sela i na jezeru Provala. Lovni potencijal je jedan od najatraktivnijih resursa kojim opština Bač raspolaže u pogledu razvoja lovnog turizma. Na teritoriji opštine Bač postoje povoljni uslovi za život različitih vrsta divljači, tako da je lov na teritoriji opštine Bač ustavljen na 5 lovišta –